Uživo profesor dr. Draško Aćimović, bivši ambasador Bosne i Hercegovine u Belgiji, doktorirao u Ukrajini, bankar, diplomata, počasni konzul Ukrajine u Austriji. Dobro večer, profesore. Dobro večer, gospodine Hadžifejzoviću. Veliko mi je zadovoljstvo uvijek biti kod vas. Također. Putin jednom rečenicom optužio Ukrajinu da je Ukrajina ostavila prozor teroristima, dakle neki ulaz nakon masakra. Kako vi tumačite ovu izjavu? Pa mislim da bi se možda zadržao samo ukratko na faktima da je preuzela na sebe odgovornost islamska ta grupa koja je vezana za Afganistan. To je Viljat Horasan, to je jedna grupacija koja je bila već i 22. godine uhvaćena u Turskoj kada su pokušali da izvrše teroristički udar u Ankari. 2023. su objavili jednu brošuru koju je možda vrlo, vrlo interesantan njihov naziv, gdje su objavili da naša šutnja je samo upozorenje pred burom dugog krvavog smrtonosnog talasa. Znači, 23. godine u julu su u Njemačkoj u 6 gradova, znamo da je, vidjeli smo to da su bile racije, da su uhvaćeni ti pripadnici. I svi su bili, svi su bili iz tih centralne Azije, iz tih država. Tako da to su fakti trenutno s kojima se raspolaže. Jeste li mi, ali to je zaista čudno u tih 5 minuta obraćanja Putina. On se teroristima obratio onako sa pozicije moći koju ima, naravno, a to je da će ih sve uništiti, da nemaju budućnosti, i završio je s njima. Nije se uopšte bavio analizom ko su, šta su i to. Zato je to čudno zašto iz te perspektive izvršioci su islamska država koja to navodno sama priznaje i evo upravo pri početka emisije objavila fotografije upravo tih izvršilaca. Zato je čudno zašto u tih 5 minuta jedina rečenica kojom možda traži nalogodavce ili zna ili to usmjerava prema Ukrajini. Pa mi smo vidjeli juče da je Peskov, koji je znači glas Kremlja, je objavio da više nije specijalna vojna operacija, da je počeo rat. Znamo zašto se taj termin rat izbjegava od 45. godine, zato što obično ko objavi rat, njega se smatra zemljom agresora. Zato vidimo da se već 40 godina ili ne znam 60 upotrebljavaju razni nazivi, neprijateljska dejstva, specijalna operacija, policijska akcija. Vidimo da se uvijek koriste u međunarodnom pravu ti termini. Međutim, on je juče to objavio prije podne, naveče se ovo desilo. Sama ta definicija označava veći udar na Ukrajinu i kako je on objavio, znači Zapad, zemlje Zapada su ušle u rat, što u suštini govori da je Francuska, Poljska, zemlje Baltika, Litva, Latvija, Estonija, koje su rekli da će poslati svoje vojnike, odvojeno od NATO, znači to su dve odvojene stvari, a on ih je u suštini proglasio već kao direktnim neprijateljima. Tako da vidimo da je ovo sve ide dalje prema jednom još većem sukobu, da će se to širiti. Udari koji su bili, možda samo da bi našim vašim gledalcima i našim građanima bilo možda kroz financijsku nekakvu sliku, bilo lakše predstaviti, samo dva raketna udara koja su bila u zadnja dva dana na Kijev i na još nekoliko gradova unutar Ukrajine, vrijedili su te rakete oko milijardu u dva dana. U prvom danu oko 390 miliona, drugom danu je prema nekim informacijama preko 600 miliona je vrijednost tih raketa. Sad zamislite, čega? Vrijednost raketa koja je upravljena je milijarda. Dolara. Mislim, tako da, dolara, da. Tako da, vidite o kakvim se radi tu širini, o kakvom u suštini ogromnom sukobu se radi. Da, tu nema nikakve dileme, to ste vi objavili da upravo to, da Rusija radi u tri smjene, da je se preorganizovala u vojnoj namjenskoj industriji i da je to u stvari ta opasnost koja slijedi ne samo po Ukrajinu. Jeste, apsolutno. Pa Rusija se pripremila, već ona radi uveliko u ratnoj ekonomiji. Ukrajina tek sad ulazi u ratnu ekonomiju. Evropa tek sad ulazi u ratnu ekonomiju. Znači, vidimo koliko je Rusija već u prednosti u ovom momentu. I sigurno da ona jedini problem koji ima, to je mobilizacija. To je mobilizacija ljudstva. Da li će se ta mobilizacija trenutno širiti na neke zemlje koje su njihovi ruski saveznici poput, ne znam,
tih zemalja iz kojih su došli ovi ljudi. Vidit ćemo da li će možda i oni morati se priključiti ovom ratu u suštini. Zanimljivo da je da Ukrajina juče reagovala na prve optužbe ili sumnje da ona stoji iza terorističkog napada, ali da danas, barem do nas, nije došla informacija da je reagovala Ukrajina na ovu rečenicu Putinovu, a to je da je Ukrajina ostavila prozor teroristima, otvoren prozor. Prije par minuta su reagovali da nemaju zaista nikakve veze, da je to veze s tim, da je to zaista nešto što nema nikakve osnove i da apsolutno negiraju tako nešto. Tako da, bez obzira što se vode borbe na teritoriji Rusije, jer kao što znamo ima nekoliko postrojevi, nekoliko partizanskih jedinica, kakvi. Partizanskih jedinica, takozvanih, koje ratuju trenutno na teritoriji Rusije, a to su ruski građani koji ratuju protiv u suštini Putina, i oni su objavili da to zaista nema nikakve osnove niti bilo šta i da bi tako nešto da, bilo. Da, ali je Ukrajina juče vlast je objavila Putin je naredio masakr, znamo zbog čega. Sada, dok mi odlučimo i izanaliziramo ko stoji iza, može da se desi ono što, kako bi rekao, u ovakvim situacijama se i dešava. Normalno je na neki način da jedna strana optuži drugu, napadne, pa ti dokazuju jesi li ili nisi. Dakle, postoji mogućnost da Rusija pojača napade na Ukrajinu i da to bude ta odmazda koju Putin najavio. Ja vjerujem da će tako i biti, pogotovo što se velika vojska se grupiše, pripremaju se, vidimo da su objavili, vidjeli ste juče i objavu jednu da se civilno stanovništvo iseli iz gradova poput Odese, Sume, Harkova, da će biti uništeno i mislim da je to sada jedna novi vid rata u kojem se jednostavno ide na te velike gradove na drugi način. Tako da šire se borbe, vidimo da se šire. Ono što ja, mislim, barem što ja imam informacije od ljudi što su tamo, to su zaista nepregledna polja, nepregledna ljudskih, mislim, mrtvih ljudi i sa jedne i sa druge strane, jer više ih ne mogu ni jednostavno ne mogu ih ni na neki način sahraniti. Tako da zaista je pakao u suštini u tom dijelu gdje se ratuje. Da li bi trebalo mi na Balkanu da se zabrinemo zbog bezbjednostne situacije? Evo, Evropa se brzo je reagovala, izrazi saučešća, objašnjenja da nema veze Ukrajina s tim, ali... Pa naravno da imamo. Pa mislim, ako pogledamo Evropu, Evropsku uniju, ovo je prvi put u istoriji da Evropa ima sve svoje rezerve 100% ispunjene. I rezerve energenata, i rezerve prehrane, a mi nemamo ništa. Mi nemamo čak rezerve energenata. Sad zamislite bilo šta da se desi. Mi nemamo apsolutno nikakvu rezervu energenata. Zašto je Evropa svoje zalihe popunila po prvi put u istoriji u februaru? Mislim da je to dovoljno pitanje za naše političare da se zamisle i da počnu razmišljati zaista o građanima. Da, ja sad čak izbjegavam da možda širim paniku ili to, ali moram da vas citiram. Milion vojnika već je ubačeno u Evropu, rat će se širiti u druge regione i čak imam ovaj citat vaš, imamo svjetski rat koji je počeo u Ukrajini koji se širi. Šta to znate? Šta to znate? Pa naravno, pa gledajte, vidjeli smo da evropske zemlje počinju ili ulaze ili najavljuju da ulaze sa svojim vojnicima. To je u suštini kompletan svjetski rat. Mi smo u ratu u Evropi, to je ono što ljudi ne shvataju. Vidite, to je kod ove Evropske unije. Ovo su prvi put u istoriji tri zemlje, Ukrajina, Moldavija i Bosna i Hercegovina, u istoriji Evropske unije koji ulaze u jednom ratnom paketu predpristupnih pregovora. Znači, to je po prvi put za vrijeme rata unutar Evrope, koji je usput rečeno
1200 i nešto kilometara kao od Sarajeva do Frankfurta. Sad zamislite, samo da pokušam ukratko slikovito predstaviti, zamislite, krenete iz Sarajeva i sad imate rat, ne znam, do Zagreba, sa svih strana su vam tenkovi, rakete, pa idete od Zagreba do Ljubljane, pa sa svih strana se ratuje, pa ne znam, od dalje prema Frankfurtu, sa svih strana se ratuje. Vidite, kad uzmemo tu sliku prema Evropi, na primjer prema nekom od evropskih gradova, vidite kakva je to dimenzija fronta koji je u ovom momentu u Ukrajini. To je strašno, mislim, a 3000 km pokriva ukrajinska vojska, jer čuvaju naravno i ovu granicu Bjelorusije i granicu prema Moldaviji, a to je 3000 km. Zamislite kakva je to dimenzija rata unutar Evrope, Ukrajina je evropska zemlja. I to je ono što mnogi kod nas, ja ne vidim da bilo ko od političara priča o tome da se treba pripremati, da treba uraditi nešto zaista svrsishodno, nego jednostavno se zamajavamo sa nekakvim floskulama polupismenih političara. Šokantno je to što kažete da Evropa gomila robne rezerve i sve rezerve, a još šokantnije da kažete, tvrdite da Bosna i Hercegovina nema nikakvu rezervu, ni energente, niti nikakav. A sada se sjećam našeg prošlog razgovora gdje smo pričali gdje je onih 5 milijardi više uplaćenih sredstava od poreza. Kako to tumačite, da tu nezainteresovanost, negomilanje rezervi i rasipanje? Gdje su pare? Mislim da je najbolji odgovor dala delegacija Međunarodnog monetarnog fonda. Vidjeli ste, čak ni verbalno nisu u retorici svoje mogli sakriti jedno ogromno razočarenje sa vladom Federacije i sa vladom Republike Srpske, da su obje vlade po prvi put u istoriji zajedno u deficitu, da jednostavno suficit koji je bio u vladi Federacije i taj ogromni priliv koji su imali od poskupljenja kroz poreze, carine, akcize i sve ostalo, tih 5 milijardi koji u raspodjeli je uglavnom podijeljeno entitetima, nigdje tih novaca nema i jedna i druga vlada se zadužuju. Znači, vidjeli smo izvještaj MMF-a da su oni su jednostavno, čak ni njihova gestikulacija nije mogla sakriti jednostavno to ogromno razočarenje šta se dešava trenutno. I to vam je povezano sa drugim detaljem, a to je da je Bosna i Hercegovina prošle godine proglašena prvom zemljom Evrope po korupciji i kriminalu. Znači, napredovali smo u zadnjih godina dana u kriminalu i korupciji i drugi smo u euroazijskom prostoru iza Rusije. Pa sad zamislite, zemlja koja je napredovala prošle godine na listi korumpiranih zemalja i postala je najkorumpiranija u Evropi i druga u euroazijskom prostoru. To su stravične stvari sa takvim prilivom sredstava koji je došao kroz poskupljenje, faktički kroz te poreze, carine, akcize i ostalo. Sada smo, poštovani gledaoci, primijetili ste, prešli sa pitanja bezbjednosti, dakle rat Rusija-Ukrajina, terorizam u Rusiji na Balkan i na pitanja koja su najbitnija za Bosnu i Hercegovinu. Znači, već govorimo o tome da imamo tolike milijarde viška uplaćenih poreza, akciza i ostaloga doprinosa u zadnje dvije godine. A nemamo ništa u rezervama. Nemamo, ništa nemamo. Ni energente, niti hranu, niti ništa. Šta ovo znači u ovom kontekstu otvaranja evropskih vrata za Bosnu i Hercegovinu? Jesu nas to primili zbog Ukrajine ili smo zaista napredovali? Pa nismo, to je odluka tog kriznog menadžmenta njihovog, znači to vrlo oprezno treba postupati sa svim izjavama vezano za to. Vidimo da je sa jednom svojom izjavom gospođa von der Leyen izazvala u suštini ekstremni porast napetosti, da je, ne znam, ovo najbolji rezultat u zadnjih 10 godina, čemu su se u Evropi i unutar Bosne i Hercegovine podigle tenzije. Vidite koliko svaka izjava može biti izuzetno, izuzetno opasna i pogrešno shvaćena. Mi dok smo god prva zemlja po korupciji i kriminalu, mi nemamo šta razgovarati i pregovarati sa Evropskom unijom. Znači, tu je kraj svih naših razgovora sa Evropskom unijom. Znači, kome treba u Evropi prva zemlja i najkorumpiranija zemlja? Znači, kome treba? Mislim, logično pitanje, gospodine Hadžifejzoviću, ne treba nikome. Prvo je to što moramo pokrenuti. Ako to pokrenemo, ako se u tim stvarima pomjerimo, naravno da možemo onda ući u neke ozbiljne pregovore. Ali dok smo u toj fazi, mislim da je to vrlo, vrlo kritično i diskutabilno. Biće katastrofa ako umjesto pregovaranja oko nam ode, jel tako, pođe nam na silnim milijardama koje je Evropa, neki 6 milijardi se pominje, planira 4 milijarde. Koliko para, u stvari, koliko milijardi planira,
kroz grantove, a koliko kroz kreditna sredstva da plasira u Bosni i Hercegovini? Pa, zato što to ljudi populistički, oni barataju tim terminima, razni političari koji jednostavno izbacuju te neke milijarde, da ljudi dobiju osjećaj kao, ne znam, sad je neko će vam dati milijarde, na lijepe oči doće Deda Mraz pa će vam podijeliti milijarde. Mislim, nema od toga ništa. Imamo fondove koje smo imali do sada, imamo taj odvojeni fond za Zapadni Balkan u kojem u suštini je nekih 20% bespovratno, ostalo su krediti. Ok, odlično je, sve je to super, bilo šta što možemo iskoristiti, ako iskoristimo. Znači, mi nismo iskoristili ni sada ovo što smo mogli. Ni sada međugranične ove fondove nismo iskoristili. Pa, mislim, pogledajte. To je vrlo bitno pitanje. Kako to, objasnite to gledalcima, kako to da do sada politika nije bila zainteresovana da povlači sredstva koja su nam na raspolaganju? U čemu je fazon? Pa, vrlo jednostavno za odgovoriti. Trenutno smo mi jedna od zemalja koja je pod istragom, pogotovo u sferi, medicinskoj sferi. Laura Kovesi, znači državni tužilac ili tužilac Evropske unije, je otvorila dosta predmeta koji su vezani za kriminal oko evropskih sredstava koji su u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, u mnogo zemalja gdje su dodijelili svoja sredstva, i tako da mi jednostavno smo pod istragom. Znači, oni pokušavaju čak i ta sredstva, ne pokušavaju, nego su i ta sredstva koja je Evropska unija donirala, vidimo u gdje su otišla. Tako da, mislim da će tek se otvoriti vrlo velike afere vezano za medicinu, za zdravstvene ustanove, za sve te stvari, sve ono gdje je Evropska unija donirala. A njima, naravno, mislim, odgovor na vaše pitanje, naravno da njima nije u interesu, više imaju interes ovih 5 milijardi gdje mogu konkretno kroz tendere, grantove, gdje mogu konkretno krasti i raditi sve što, zbog čega smo prva zemlja po korupciji i kriminalu, nego novci koji dolaze od Evropske unije, koji su naravno pod strožijim daleko monitoringom. To je kvaka, dakle. Ovdje ga niko ne prati kada kradi od ovih 5 milijardi i ostali milijardi, a prati ga Evropa ako proba da ukrade evropska sredstva. Je li tako? Apsolutno. Idemo sada još ovdje jedno evropsko pitanje. Dodik je danas popodne rekao, ponovio ne znam koji put, to će biti valjda riješeno naredne sedmice, da je prirodno da pregovarač sa Evropskom unijom u ovom procesu dobijanja datuma bude neko iz entiteta. Pa vidite kako je to fenomenalno prebacivanje teme. Mislim, kao nešto što u suštini treba imati jednu sasvim drugu formu. Sad će se o tome razgovarati, a neće se razgovarati o ovome šta je MMF rekao za vladu federacije i za vladu Republike Srpske. Vidite kako mi jednostavno na te personalne, na ta imena jednostavno, kako bi vi rekli, imena, kako mi jednostavno, to je najjače u suštini. Kakve to sad ima veze, odakle će biti pregovarač? Broj jedan, važno je da bude krizni pregovorni tim, jer mi smo jednostavno dio krizne ratne grupe. To je grupa Ukrajina, Moldavija, Bosna i Hercegovina. Mi smo, ne treba pregovarač klasični, kao što je to bilo kroz istoriju, dok je bio mirnodopski pristup Evropskoj uniji. Kada je to morala biti jedna ekipa čisto tehnički ili ti najviše tehnički opredjeljena. To sad mora biti krizna grupa koja jednostavno mora komunicirati neprestano sa Evropskom unijom i usaglašavati i bezbjednosne i energetske i sve druge stvari koje nisu vezane za same pregovore. I to je ta grupa koju treba zaista što prije formirati. Pa ko je taj? Imena? Pa apsolutno nema veze sa imenima, vjerujte mi. Imao veze sa entitetima? Pa Ukrajina je imala 80 institucija koji su radili predscreening. Vidjeli ste da su oni završili predscreening, što mi nismo iskoristili. A zašto insistiraju Dodik da to bude neko iz entiteta? Dobro, on tu vrlo blago, za razliku od ostalih izjava, vrlo blago se izražava, zaslužio entitet, zaslužio je on. Eto, postoje prvak evropske integracija. Ali je bitno iz kojeg entiteta i koji? Može li taj tu da nešto mešetari, da nešto profitira za jedan entitet više, za neki drugi manje?
Pa ne, u suštini ne može. Pa gledajte, mislim da ako sad on gleda iz svoje perspektive, mislim da je sigurno gospođa Cvijanović najbolje upućena u taj dio i trenutno je na najvišoj poziciji u okviru države iz Republike Srpske, tako da ona u suštini sigurno može biti čovjek koji je adekvatan jer može pokrenuti procese. Znači, jednostavno to trebaju ljudi koji mogu pokrenuti procese unutar svojih sredina. Tako da to je važno. Važno je da unutar cijele te ekipe bude, ja to gledam kao krizni pregovarački tim, ne pregovarački tim za samo ulazak Vrlo u je bitno EU. da to ističete više puta. Krizni, nije ovo nešto mirno, ovo je nešto što je brzo i to. I dopada mi se jedna izjava na ovih dana, juče kad je to bila danas izjava, kažete da bi Bosna i Hercegovina sama trebala sebe da testira, da ne čeka ni pregovore, niti datum, već da sama sebe. Kako se to radi, sam sebi? Pa, mislim, evo, gledajte, ja sam jutro se objavio u jednom od medija, Ukrajina je prošle godine dogovorila sa Evropskom unijom i Screening. prije nego što screening, oni su uradili screening, gledajte, prije nego što su uopšte ušli u proces, oni su prošle godine cijelu godinu to radili dok su još imali kandidatski status. Mi to nismo iskoristili. Zašto mi to nismo iskoristili? To je pitanje za naše političare. Mi smo to trebali također iskoristiti. Sad gledajte, oni su završili self-screening, znači sami su ga uz pomoć Evropske unije već završili i sada kada još nisu dobili ni datum, jer oni još uvijek nemaju datum kao što nema ni Bosna i Hercegovina, oni već imaju gotov screening za koji su potrošili godinu dana u kojoj je bilo uključeno 80 institucija, 28.000 zakona, podzakona, akata i svega ostalog je obrađeno. Vidite koliki je to ogroman posao. Oni su ga već završili i 17. januara ove godine Ursula von der Leyen je rekla da će Ukrajina jednostavno već početi sa screeningom, jer bez obzira što im nisu dobili datum pregovora, jer oni imaju već gotov screening. Sad zamislite kako bi bilo za nas i koliko bi bilo jednostavnije da smo pratili to sve, da smo sarađivali. Koliko nama treba vremena ako je to Ukrajina radila sa tolikim brojem ljudi? 28.000 zakona. 28.000, 27 i nešto, 27.600 i nešto, ali prilike 28.000. Usklađenost. Koliko nama treba da sami sebe posložimo? Pa njima je trebalo u suštini manje više skoro godinu dana. Oni su krajem prošle godine to objavili. Sami sebe. Znači sami sebe. Oni su to završili prije oficijalne potrebe da urade taj screening. Koliko bi nama trebalo? Pa mislim da će i nama trebati sigurno godinu dana da uradimo to, ali već kasnimo za njima godinu dana. Znači, ako sada počnemo insistirati na tome da to uradimo paralelno dok ispunjavamo ove uslove, to bi bila ogromna stvar. Mislim, tako da ako nastavimo sa tim populizmom, da li je 8 potrebno ili 14 ili ne znam ovo ili ne znam ono, to su zaista neke igre ili dobit ćemo ovoliko milijardi. Ovo trebamo kopirati sve što je korisno, eto, da se uključimo. Zašto da sada sa Evropskom unijom i Ukrajinom ne iskoristimo to i da mi počnemo da radimo taj self-screening, da ga uradimo prije nego što krene sve ostalo. Jer to nam da, gospodine Hadžifezoviću, to nam da jasnu sliku države. Tačno u ovom screeningu, kad vidite, mislim da sam ga i objavio u tom mediju, to je 300 i nešto stranica. Imate po svakom poglavlju, svaki zakon koji je prilagođen, koji je u radu, koji nije prilagođen, koji se nalazi u fazi, ne znam, 15%, 30%, 70% obrade. Znači, tačno dobivate stanje u državi o cjelokupnoj situaciji po svakom poglavlju. To je izuzetno interesantno da Bosna i Hercegovina dobije zbog sebe, da vidimo uopšte kako, gdje smo, šta smo. Autopregled, samo pregled, sam sebe pregledamo. Samo pregled, upravo. Za kraj iskoristit ću vaše veliko međunarodno bankarsko znanje. Da vas pitam, nešto se vrlo važno dešava, već 2 sedmice govorimo o tome i ističemo to kao glavnu temu, a to je američka crna lista, sankcije i poslovanje s bankama ovih crnolistaša. Prvo su se svi smijali, a sada je Dodik prvi počeo da objavljuje koliko je to zaista ozbiljno. Dakle, da ne može on primati plaću, niti obavljati transakcije i tako dalje. Danas nova informacija.
Ana Moris, znači, poštovani gledalci, bila ovdje, da vas podsjetimo, druga žena ministarstva financija Amerike koja uvodi sankcije, u stvari prvi operativac, i očigledno da je sa agencijama i sa bankama dogovorila. Dakle, danas dolazi informacija da su strane banke počele da zatvaraju račune. Sankcionisanima prvi račun zatvoren zvanično, koliko se zna zvanično, je Dodikovoj kćerki. Dakle, zbog, on je na crnoj listi, zbog američkih sankcija, u banci je ugašen račun jedne fondacije koju vodi njegova ćerka. Ona kaže da sankcije koje su uvedene onima koji neće da budu podanici i marionete mafije. To je sada malo velike politički odgovor i to, ali u stvari objasnite mi taj sistem zatvaranja računa i konkretnih sankcija, pa im više nije smiješno nikome. I ovdje, samo da napomenem, svi govorimo o Dodiku, o njegovoj porodici, i to zaboravljamo uglavnom da ima crnu listašu i takako i u drugom entitetu. Pa naravno, mislim, bankarski sistem je krvotok svake zemlje i koji je centralizovan. Znači, američke banke drže u suštini pod kontrolom cjelokupni financijski svjetski sistem. Mislim, vidjeli smo zatvaranjem SWIFT sistema kakve problemi su nastali unutar Rusije. Tako da oni sa svakom bankom, ne postoji banka u Evropi, to mogu vam garantovati, ne postoji banka unutar Evrope koja će doći u sukob sa State Departmentom, koja će doći u sukob s Sjedinjenim Američkim Državama zbog nekog korumpiranog političara. Znači, ne postoji takva banka. Jednostavno, svaka banka će biti kooperativna i uradit će sve što je potrebno. A oni imaju tačne podatke u kojoj banci imaju koliko novaca, koji računi, koliko računa im je otvoreno, koliko je na njihovu porodicu. Znači, vrlo teško je sakriti u bankovnom sistemu unazad 10 godina. Nemate više mogućnost ili barem vrlo teško možete u bankarskom sistemu bilo šta veliko sakriti. Znači, oni apsolutno sve znaju, sve što žele da urade, mogu urati i u svakom slučaju će imati podršku sve jedne banke. Znači, ovo danas je stvari tek počelo, odnosno tek počelo da se objavljuje. Mi ne znamo da li nekom zatvoren račun dovolja banke zbog svog kredibiliteta, ne objavljuju, ko znaš kako, ali ovo je već zvanična informacija. Tek je počelo, je li tako? Pa tek je počelo, naravno. Ovo je samo jedno malo upozorenje. A šta se sve tačno dešava iza zatvorenih vrata, što, kako i vi kažete, ne znamo u suštini, jer naravno banke se čutnja je u bankarskom sistemu i osiguravajućim društvima osnov funkcionisanja i zato se ne govori. Međutim, mislim da je puno veći strah nego što su mogli da pomisle, tako da sve ono što možda se nije na neki drugi način uradilo, uradit će se kroz bankarski sistem. A tu onda, naravno, oni mogu utvrditi i porijeklo novca, šta je ušlo ilegalno, šta je na koji način, jer je u određenom vremenskom periodu bilo moguće unositi keš. Vi znate da je bilo moguće prije ograničenja ovih, ne znam, na određene sume koje možete dnevno unositi, unosili se ogromne sume u kešu, gotovom novcu, tako da oni imaju tačne podatke i kad su ti novci skidani sa računa, pa fiktivno stavljani na drugi račun, to su bile takozvane bankovne transakcije u kojima se sakrivo trag novca, uslovno govoreći, vi ste držali, ne znam, 1 milion eura u nekoj banci, pa ste ih onda fiktivno skinuli, pa ste stavili na nekog svog rođaka, u suštini sva transakcija je prolazila u banci. Sada više ni te transakcije ne možete uraditi. Međutim, oni to imaju, sve podatke američke banke imaju i američke vlasti imaju sve te podatke. Hvala, doktore Ćimoviću, hvala vam.